Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač. Vlasenica, Milićić, Bratunac, Srebrenica, Zvornik. Are you ready? Yeah! Magic Info. U naselju Žutica u opštini Milići danas je služen parastos za 8 srpskih žrtava koje su 21. maja 1992. godine iz zasjede ubile muslimanske snage na regionalnom putu Milići-Srebrenica. Za ova svirepa ubistva ni nakon 3 decenije odgovorni nisu privedeni pravdi. Dragan Kovačević je tog 21. maja izgubio brata Milenka. Evo već 32 godine se okupljamo ovdje, nažalost. Nema neke pravde za ove poginule naše, ali šta da radimo? Makar je dobro što dolazimo tu. Drago mi kad vidim da je ovih ljudi da moje godine došlo, da odam počast, da popalim svijeće. I od pravde nema ništa, vidi se, to nije samo na ovom slučaju, nego on čitao nivou BiH, gdje su god Srbi jadni izginuli, to je nikom ništa, tamo se goni na vidite što radi s ovom rezolucijom, znači svačim živim. Tako da naše ne dolazimo ovdje da odajemo počast, da palimo svijeća, da se sjećamo naših poginulih, a drugo šta možemo. Nije do nas ništa. Predsjednik boračke organizacije opštine Milići Dragutin Đuričić kaže da će apelovati na tužilaštvo da se počinioci ovog zločina privedu pravdi. Apelovaću preko lokalne zajednice, preko stanice policije, preko tužilaštva da se pokrene za ono ko je napravio ovdje. Šta su krive one dvije žene, ali ako je ovaj borac nastradao, koji je imao i pušku, koji je imao i zadatak taj, ali i ti koji su ovdje nastradali, bili su na čuvanju svoje firme. Znamo da je Petković Mađo sa privatnim svojim tamićem prevozio sve njih i u Sačekuši su nastradali. Kažem, preko tužilaštva ću apelovati da se pokrene, da neko odgovara za ovo što je urađeno. Drago mi je ovako što možda i primijetite da je ove godine malo veći broj pored porodica nastradalih članova, tu je i jedini broj i saboraca, gdje drago mi da to nismo zaboravili, kao i svake godine sa predstavnicima lokalne zajednice smo tuđe na mjestu stradanja na Žutici. Načelnik opštine Milići Marko Savić ističe da pravog suživota nema bez izjednačavanja žrtava. Mi smo okupljamo uvijek na ovom istom mjestu u smislu da želimo da odamo počast ovim ljudima nevidno stradalim ovdje koji se vraćali sa posla, sa radnih zadataka. Znamo da su to bili civili koji su ovdje nedužno stradali. Ono što svake godine ponavljamo i možda smo više i dosadni, ali ne smijemo da prestanemo da ne ponavljamo, to je da za ovaj zločin niko nije procesuiran, niko nije odgovarao. I zaista ne bih htio da zvuči na bilo koji način čudno, ali ispadne da tamo gdje trebaju da se procesuiraju Srbi i da se podignu optužnice, da to sve ide glatko, a ovdje kad su u pitanju srpske žrtve, dešava se da u suštini niko nije odgovoran ili se ne zna ko je odgovoran i tako. Mislim da svako ko računa da ima neki proces pomirenja ovdje i da to da sve žrtve moraju biti vrednovane jednako, da se svi oni koji su učinili zločine, ti ljudi imaju ime i prezime, budu jednako odgovorni pred zakonom, bez obzira o kome se radi, da li se radi o Srbima, da li se radi o Bošnjacima ili bilo kome drugom. Jedino tako možemo izaći na put. Ja još jednom želim da uputim iskreno saučešće svim porodicama. Znam da je za njih ovo i najteže i najbolnije, da je ovo taj neki moment kad oni ponovo žive te svoje neke loše uspomene iz prošlosti, i siguran sam da njima najviše smeta to što niko nije odgovarao za nevino stradalo ovdje u Žutici. Ja se nadam da je pravda spora, da je ipak dostižna. Parastos poginulima u prisustvu porodica, saboraca i predstavnika opštinske vlasti i boračke organizacije služili su sveštenici Ljubiša Vujičić i Duško Gligić. Podsjećamo, 21. maja 1992. u naselju Žutica su ubijeni 26-godišnji Slobodan Zečić,
Milenko Kovačević, 32 godine, 18-godišnji Mićo Lazarević, 34-godišnja Obrenija Ilić, 54-godišnja Milja Obradović, 36-godišnji Nedeljko Kandić, 40-godišnji Mlađan Petković i 68-godišnji Vojislav Šarac. Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač.